Sjedinjene Američke Države su isporučile Ukrajini 5000 komada malokalibarskog oružja zaplenjenog tokom transporta iz Irana u Jemen. SAD su predale Ukrajini više od 5000 jurišnih pušaka AK-47, mitraljeza, snajperskih pušaka i ručnih protivtenkovskih bacača granata RPG-7, zaplenjenih tokom inspekcije brodova koji su isporučivali robu iz Irana jemenskim Hutima, saopštila je Američka centralna komanda CENTCOM. Transfer je obavljen 4. aprila, navodi se u saopštenju i dodaje da je oružanim snagama Ukrajine isporučeno i više od pola miliona patrona kalibra 7,62 mm. Kako napomenju u CENTCOM-u, ovo streljačko oružje je dovoljno za opremanje jedne brigade ukrajinskih snaga. Tokom operacije koja je sprovedena od maja 2021. do februara 2023. godine, zaustavljena su ukupno 4 teretna broda koje su se sa ovim malokalibarskim oružjem kretala za Jemen, navodi se u saopštenju. Pentagon tvrdi da su oružje i municija bili na putu iz Irana ka miliciji Huta u Jemenu, u suprotnosti sa embargom Ujedinjenih nacija za oružje kada ih je zaplenila američka mornarica i njeni saveznici sa nekoliko brodova bez oznaka države u tranzitu, pored obale Jemena između maja 2021. i februara 2023. godine.